Sarađujem sa Timak Agrom nekih 4 do 5 godina. Saradnju smo započeli na osnovu gledanja i drugih kolega koji su primjenjivali već đubriva i zaštitu od agrotimaka. Tako da sam pokušao i ja i bio sam zadovoljan, pa smo nastavili saradnju. Koristio sam Top 34-ku, 50 jedinicu, Physio Max i Aminor peletirano stajsko đubrivo. Bacio sam količinu ovih đubriva u saradnji sa stručnjacima iz firme Timak Agro na osnovu analize zemljišta. Sve ove godine sarađujem sa mojim dragim prijateljem Dejanom Sinđićem, koji na osnovu analize daje mi preporuke i ja sve to uvažavam i radim po tom sistemu i rezultate vidite i sami. Pa na ovoj parceli od 60 ari prinosi su mi oko 10 tona, da ne kažem lagano, imam sistem orošavanja ili zasenu, to bi išlo i do nekih od 13 do 15 tona sigurno. Tako da ja sam zadovoljan. Koristim obavezno, znači C-Active Vital, koji pomaže elastičnosti rodnih grana, povećanje, znači dužine rodnih grana, samim tim i potencijala za veći prinos. Znači njega koristim svakih 7 dana do cvetanja. Od cvetanja već idem sa C-Active Goldom zbog boljeg oprašivanja, pa zatim nastavljam, znači C-Active Elite pred branje nekih 10 dana i naravno u branju isključivo, znači Elite, ponavlja ga na svakih 5 do 7 dana i veoma sam zadovoljan. Idem startno đubrivo, znači KSC1 sa naglašenim fosforom, znači to ga dajem u prvoj fazi, zatim kasnije idem KSC XX, idem znači do prvih cvetova, da ne kažem. U stvari i kasnije uključujem znači KSC trojku i sedmicu, da, i sa tim već idem i ulazim u branje i tokom cijelog branja. Pa pazite da vam kažem, kvalitetna ishrana je mnogo bitna. Je mnogo bitna jer ja ništa ne prepuštam slučaju, konsultuje se sa mojim agronomom i ne žalim sredstva. Ne žalim sredstva i kad se desi loša cena, sve to nadoknadi količina. Tako da ne treba žaliti apsolutno, znači hemiju, MPK, đubriva, vodotopiva, to je znači, bez toga se jednostavno ne može. Kako ne, ljudi ne shvataju neke stvari, da date 1.000 do 2.000 eura više, a ćete dobiti 3, 4 do 5 tona više, pa vi sad to pomnožite i vidite u kojem ste dobitku, jedna stvar. Druga stvar, samim tim pripremate voćnjak i za narednu godinu. Sve u svemu, isplati se koristiti Timak Agro u svakom slučaju. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.